Evo nama Imrana na sportskom borilištu koji će nam reći kojim povodom je tu. Dobro jutro Imrane, po drugi put. Dobro jutro još jednom od reporterske ekipe iz Banja Luke, tačnije dobro jutro iz sportske dvorane Borih. Evo, iako je prošlo tek 8 časova, ovdje pripreme već od jutros teku za humanitarni turnir koji nosi naziv Fudbalom do hljeba. Ovu manifestaciju organizuje Udruženje građana Mozaik prijateljstva. Mi smo tokom prošle godine i tokom svih prošlih godina imali priliku da posjetimo njihove prostorije, a povod naših razgovora i posjeta su uvijek bila dešavanja koja imaju istu onu komponentu, isti prefiks, a to je humanitarno. Idemo čuti u narednim minutama od mog gosta Miroslava Subašića šta će se tokom vikenda dešavati u sportskoj dvorani Borik. Želimo vam dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro vama, a također gledaocima BN televizije. Evo, pripreme ovdje od jutros teku, dešava se jedan turnir, kako ste naveli u saopštenju, tradicionalni, kada je počela cijela ova priča? Da, pa ajde kažem, ovo je tradicionalni turnir Fudbalom do hljeba, znači već 8. po redu, ajde kažem, od nekog početka je nastao baš iz potrebe, iz više potreba, glavna potreba je bila kako u stvari naći dovoljno hrane ili pripremiti dovoljno hrane za rad javne kuhinje Obrok Ljubav. Tako da, da, to je ideja bila. Danas je ta ideja jako, jako dobra. Ona okuplja jako puno ljudi, kako oko fudbala, tako i oko humanosti. Svi u stvari danas i sutra ćemo igrati fudbal kako bi potpomogli druge ljude, da drugi ljudi imaju bukvalno od čega da žive. Evo, rekli ste da učestvuje skoro preko 30 ekipa. Ko su ljudi koji danas i sutra igraju fudbal ovdje u dvorani? Da, da. Svaki put imamo sve više i više ekipa, svaki put nastojimo da to podignemo što veći rang, kako i u humanosti, tako i u fudbalu. Sada, danas i sutra će igrati 32 ekipa, će se predstaviti. Tu mnoge ekipe dolaze ljudi koji baš igraju fudbal, pa ima i razni firmi odgovorni, poput Vodovoda, Mog Marketa i sličnih. Također imamo tu i razni političara, političkih partija koje će isto da igraju fudbal, a opet svi zajedno ćemo imati jedan zajednički cilj, a to je da kroz ovaj turnir nahranimo druge ljude, odnosno sutra u 17 sati se očekuje u dvorani Borik da će preko 400 ljudi doći po pakete osnovnih namirnica. E, na koji način će se realizovati ta ideja fudbalom do hljeba, na koji način će ovi momci koji učestvuju u turniru pomoći u humanitarnoj akciji? Znači, bit će više načina. On će ovdje također kroz fudbal također da služe drugim ljudima. On će podijeliti te pakete ljudima. Kotizacija koja je izdvajana 100 maraka, iz tih kotizacija će se platiti paketi također. Proći ovdje jako puno ljudi koji predstavljaju svoje firme, ljudi koji možda čak imaju i novca, ljudi koji možda u ovom vremenu imaju taj luksus da imaju više hrane. Tako da će ovaj turnir u stvari, ja vjerujem, tek poslije turnira donijeti možda ono najvažnije, a to da će se mnogi ljudi susreti sa stanjem u kojem mi danas živimo i sa javnom kuhnjom i sa svim tim koliko će u stvari ljudi doći po hranu i kako u stvari ljudi teško žive. Kada turnir zvanično počinje i u kojem periodu će se odigravati utakmice? Da, danas je već krenuo turnir od 8, danas od 8 do 17, sutra već od 8 pa do 23. Kao što sam već rekao, sutra u 17 sati se očekuje svečano otvaranje, zatvaranje turnira, kada ćemo u stvari svi zajedno da služimo ljudima, da ljudi dobiju pakete i da u stvari svi vidimo koliko je u stvari važno da služimo drugima. Još samo za kraj, evo, tokom prošle godine, ali i godina koje su za nas, imali smo često priliku da razgovaramo. Cijene namirnica svaki dan rastu. Kakva je situacija u javnoj kuhini o Obrok Ljubavi? Povećava li se broj korisnika? Pa kod nas se povećava broj konstantno. Pa vidite, ja kažem, danas je hrana postala luksus. Više nije auto luksus, već hrana. Doći danas do hrane je jako, jako teško. Zato se i prave ove manifestacije i sve kako bi ukazali, odnosno usmjerili jedni druge ka ljudima kojima treba pomoć i da svi u stvari zajedno potpomognemo da ljudima bude bolje. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme govoriti za jutarnji program. Želim vam puno sreći i uspjeha u realizaciji ovog humanitarno-sportskog dešavanja. Hvala narodu, a hvala i vama za sve što činite za Mozaik prijateljstva.